Na jesenjem sajmu zapošljavanja učestvovaće 33 poslodavca, a oni su iskazali potrebu za oko 300 radnika. Najtraženiji su radnici tekstilne, mašinske i saobraćajne struke, kao i trgovci, ekonomisti, administratori, građevinski radnici i oni bez kvalifikacija za rad u oblasti komunalnih usluga, kažu u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Interesantno je da ovog puta veće interesovanje je za zapošljavanjem i radnika mlekarske struke i prehrambene struke, zavisno od stepena stručne spreme, odnosno od četvrtog stepena pa naviše. U potražnji su i tehnolozi iz ove branše. Interesantno je da je na sajmu i firma iz Subotice koja posluje već 130 godina i bavi se proizvodnjom servisiranja šinskih vozila. Na sajmu će biti i Pirotex Triko. Njegovo prisustvo je interesantno, pogotovo što je reč o preduzeću koje se bavi profesionalnom rehabilitacijom i zapošljavanjem osoba sa invaliditetom, a u planu je da do kraja godine, eventualno početkom naredne, se organizuje obuka za osobe sa invaliditetom i to za pomoćnika ćilimara i za preradu granulata. Prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, 123 osobe zasnovale su radni odnos sa poslodavcima koji su učestvovali na prolećnom sajmu. Direktor filijale Dragan Jenačković kaže da su rezultati rada u prvih 9 meseci ove godine veoma dobri. Filijala će kraj godine dočekati sa potpunim ispunjenjem zacrtanog sporazuma o učinku, a po nekim segmentima ćemo imati ostvarenje i mnogo više od 100%. Nezaposlenost u Pirotskom okrugu smanjila se za oko 20% u poslednje dve godine, kaže Jenačković. Na evidenciji filijale je 9500 nezaposlenih. Po opštinama stanje nezaposlenih lica izgleda ovako. Grad Pirot ima 5743 nezaposlenih aktivnih tražilaca zaposlenja, Bela Palanka oko 1500, Babušnica 1122 i Dimitrovgrad 1240. U narednom periodu Pirotska filijala organizovaće programe prekvalifikacije i dokvalifikacije radnika prema potrebama tržišta rada.